MK Group i AIK Group već 9 godina realizuju regionalni društveno odgovorni program Podrška porodici. Na tradicionalnom događaju koji je i ove godine održan u decembru, kompanije su nagradile zaposlene koji su se ove godine ostvarili u ulozi roditelja. MK Group, AIK banka i članice AIK grupacije su u proteklih 9 godina našeg programa Podrška porodici pružile podršku za više od 1000 naših koleginica i kolega koji su postali roditelji. Darivali smo njihovih 1800 beba ukupnim iznosom od 700.000 evra. Ove godine posebno smo ponosni na 170 beba rođenih u 2025. i radujemo se što ćemo kroz darivanje u iznosu od preko 100.000 evra njihove prve dane učiniti lakšim i lepšim. Nastavit ćemo da ulažemo u ljude i zajednicu jer zaista verujemo da je upravo podrška porodici najvažnija investicija u budućnost. Na događaju je prisustvovao veliki broj zaposlenih sa svojom djecom, koja su uživala u zabavnom programu i animacijama koje su pripremljene za njih. Program Podrška porodici pokrenut je 2017. godine sa željom da se nagrade zaposleni MK Group i AIK Group koji u tekućoj godini dobijaju prinovu. Vremenom je prerastao u eksterni kroz donacije koje su dobile porodilišta, vrtići i studentski domovi širom Adria regiona.